Dobran večer, poštovani gledaoci. Ovo je Dnevnik D federalne televizije. Gost večerašnjeg izdanja je zamjenik predsjedavajućeg predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine i lider SDS-a Mladen Bosić. Dobran večer, gospodine Bosiću. Dobro večer. Gospodine Bosiću, evo burne su aktivnosti na političkoj sceni u posljednje vrijeme. Najnovije su optužbe na vaš račun, odnosno na račun opozicije u Republici Srpskoj. Pa evo odmah na početku, očekujemo li udar na Milorada Dodika krajem decembra? Ovo što radi Milorad Dodik sa pokušajima da stvori atmosferu kako se sprema neka tobožnja narandžasta revolucija, svrgavanje vlasti u Republici Srpskoj, organizovanje naroda je stvar koju on već radi više od 2 ili 3 godine. Znači Milorad Dodik je tamo negdje 2013. godine napravio plan kako da se bori protiv nezadovoljstva naroda tako što će reći da je njima u stvari dobro, ali da oni izvana su instrumentalizovani, pa zato ne treba da izlaze ni na kakve proteste. To je taktika koja znači okupljanje čitavog niza ljudi koji će podržavati takva rješenja. Tu su vam raznorazni plaćenici, novinski ili nevladine organizacije, od onog čuvenog Karganovića pa do profesora univerziteta kao što je Kecmanović, preko raznih analitičara i kvazi analitičara koji podgrijavaju teoriju čitavo vrijeme o nekakvoj revoluciji koja će biti usmjerena na skidanje Dodika, a da je to u stvari rušenje Republike Srpske, jer Republika Srpska jednako je Dodik. To je postavka, ali mislim da u posljednje vrijeme svima postaje jasno o čemu se radi. Mnogo puta su upotrijebili istu taktiku i sada mislim da sve manje ljudi uopšte može da zagriza takvu udicu. Evo, vi kažete jasno je o čemu se radi. O čemu se, gospodine Bosiću, zapravo radi? Pitam vas ovo jer navodno postoji takozvani tajni plan za rušenje Milorada Dodika, tako kažu ruski mediji, konkretno ruska novinska agencija Sputnik. Vi ste okvalifikovani kao jedan od glavnih aktera koji će evo povesti i ostale pojedince i vrh same Bosne i Hercegovine u rušenje Milorada Dodika. Kažu da bi se to trebalo dogoditi krajem decembra. Milorad Dodik s druge strane kaže da apsolutno nema veze s tim, sa ovim vijestima, niti zna odakle izvori ruskom Sputniku koji su mu omogućili da plasira ovakve informacije. Vjerujete li mu ili je u pitanju saradnja Rusije sa Miloradom Dodikom? Taj tekst koji je objavljen na Sputniku je u stvari pisan u Banja Luci. Ja znam koji čovjek je pisao to, on je na platnoj listi Milorada Dodika, to je prepoznatljiv rukopis i sada na koji način su oni ubacili taj tekst kao stavove Rusa ili stavove Sputnika, to mogu da pretpostavim. Vi znate kako to ide i za koje pare se tu može otprilike takva usluga dobiti. Prema tome, to je jedna reciklirana stvar. Evo, vi kažete da znate ko je čovjek koji je u Banja Luci sastavio taj tekst, o kome se radi? Ja ako kažem, pošto nemam dokaza, ali imam informacije i nije teško po stilu prepoznati, očigledno bi imao još jednu tužbu na sudu da dokazujem. Evo, ovih dana sam stalno na sudu, doduše po Dodikovim tužbama. Dodik je pokušao da tuži ne samo mene, nego razne ljude koji su bili kritičari njegove politike. Ja se sad stalno vrtim oko Banjaluškog suda i interesantno je da on ne dolazi uopšte na ta suđenja i da to služi samo kao pritisak na one koji ga kritikuju. Ja nemam, znači, čvrste sudske dokaze za ovu tvrdnju, ali imam saznanja koja su tačna, zato vam neću reći ime. Gospodine Bosić, evo kažete, mnogo je tužbi Milorada Dodika na vaš račun. Nastava glavnog ročišta, evo, nedavno održanog, jeste polovina decembra. Šta očekujete? Osnovni sud u Banja Luci nije uvažio nove dokaze o navodnoj krađi više milionskoj samog vrha Republike Srpske, odnosno Milorada Dodika. Šta očekujete na tom planu? Ja ovdje izvodim dokaze da imam dokumenta, saznanja, svjedoke
koji će potvrditi ovu moju tezu i da ja nisam rekao bilo kakvu laž, ja nisam rekao nešto što sam ja izmislio, nego sam rekao činjenicu i činjenica do koje sam došao na osnovu dokumenata, papira koja sam predao sudu, na osnovu svjedoka koji su bili spremni da posvjedoče te moje tvrdnje i tu se radi o presudi da li ću ja na kraju morati platiti Miloradu Dodiku 10.000 maraka, a u tom sudskom procesu Dodik sigurno neće biti, pošto on tužilac neće biti osuđen ni za što. Ali to što se desilo me je natjeralo da se ozbiljnije pozabavim Dodikovim radnjama i iz aviona se vidi šta je sve Dodik radio, koja šteta je napravljena Republici Srpskoj. Evo ponovit ću opet to, znači samo u imovinskom kartonu koji je Dodik potpisao i prijavio 2006. godine imao u imovinu 800.000 maraka, 2010. godine u imovinskom kartonu potpisao imovinu od 5 miliona veću. Ta imovina je uvećana na račun kupovine vile u Beogradu na Dedinju i poklona koji je dobio njegov sin u vrijednosti od skoro 3 miliona, jer mu je čovjek prepisao pola preduzeća nakon što je dobio kredit od 3 miliona od IRB banke. Ovo je šansa da pravosuđe pokaže u kakvom je stanju. Da li ima snage da se iščupa iz ovog sistema koji zaobilazi sve velike afere, zaobilazi sve milionske krađe za koje svi mi znamo i koje su u javnom domenu, ili će početi da radi svoj posao, da li će prije svega tužioci početi da rade svoj posao za koji su plaćeni, odnosno da li će izvaditi sve te podatke i sve te afere iz svojih ladica. Mi smo dostavili masu toga, nije u pitanju znači da li ima krivice, nego je u pitanju da li će ona biti procesuirana. I interesantno je da se Dodik brani upravo tom činjenicom da nije krivično odgovarao ni za jedno od dijela. Tačno je, nije krivično odgovarao zato što pravosuđe ignoriše podatke, dokaze i činjenice koje smo im dostavili. Evo ja sam i u ovom procesu dostavio sve to, pa ćemo vidjeti koji je ishod. A od te presude na neki način psihološki zavisi u kojem stanju i kojim putem će dalje krenuti pravosuđe. Nova koalicija, i sami ste na početku rekli, burno je na političkoj sceni Bosne i Hercegovine konstantno. Nova koalicija na nivou federacije postoji. Hoće li doći do formiranja nove koalicije na državnom nivou? Predsjedavajući vijeće ministara Denis Zvizdić praktično je već smijenio kadrove DF-a. Da li vi očekujete da bi na nivou države Bosne i Hercegovine moglo da dođe do preokreta u kojem će vaši kadrovi, odnosno u kojem će kadrovi SNSD-a zamijeniti kadrove SDS-a? Plašite li se toga? Kada smo ulazili u ovu vrstu formiranja skupštinske većine na nivou Bosne i Hercegovine, jasno rekli da želimo da promijenimo političke odnose u Bosni i Hercegovini i da zaokrenemo situaciju od stalnog političkog konflikta među strankama koje su vezane za pojedine narode i da se okrenemo saradnji u domenu gdje je to interes svi. Znači, da se okrenemo nečemu što bi mogli svi građani i Republike Srpske i Bosne i Hercegovine da osjete kao neku korist od ove vlasti. Znači, to je bio naš motiv da uđemo u tu koaliciju. Ja mislim da je svima jasno da je takav stav već dao rezultat. Mi smo relaksirali u velikom dijelu odnose na nivou Bosne i Hercegovine. Više niste vidjeli javna prepucavanja po nacionalnim šavovima. Mi smo pokušavamo da dogovaramo sve ono što ima obrazloženje i što ima razlog zašto da zajednički djelujemo. Na drugoj strani, to je naš koncept, na drugoj strani je koncept SNSD, odnosno Milorada Dodika, koji je svima poznat. To je koncept stalne političke tenzije i stalnog političkog konflikta, uglavnom vezan za međunacionalne odnose. Ukoliko bi došlo, ukoliko bi se većinski partneri u federaciji opredijelili da umjesto Saveza za promjene uzmu u skupštinsku većinu SNSD, za što ja uopšte ne sumnjam da bi SNSD dočekao raširenih ruku, to bi značilo da se mijenja i politički koncept na nivou Bosne i Hercegovine i mi tu ništa ne možemo. Kratko za kraj, nažalost, nemamo više vremena, definitivno ne najmanje važna tema. Još jedan primjer izuzetne nestabilnosti i nasilja u našoj zemlji su i posljednji napadi
na vojnike u Rajlovcu. Kako komentarišete ovaj tragični događaj? Je li ovo čin terorizma i kako, evo, ko zna koji put se postavlja pitanje, stati u kraj terorizmu? Ja mislim da prije svega treba svi u Bosni i Hercegovini da prihvate da Bosna i Hercegovina ima problem sa terorizmom, da ne treba stavljati taj problem pod tepih. Razna opravdavanja takvih činova samo su način da se ne uđe u borbu protiv tog fenomena. Niko ovdje ne optužuje Bošnjake za terorizam, ovo su slučajevi koji su vezani za određene ekstremne grupe ili religiozne grupe. Prije svega, ja mislim da je to prije svega u ovom slučaju problem Bošnjaka koji bi morali da se uključe u to. Vi ne možete očekivati od recimo Republike Srpske da može da riješi taj problem ukoliko se radi o pripadnicima islamske zajednice, odnosno islamske vjere. Taj problem zbog mogućnosti infiltriranja i pristupa mogu da riješe samo Bošnjaci i zato je potrebna politička volja Bošnjaka, prije svega da ne negiraju da postoji ta činjenica i da se od deklarativnih izjava protiv terorizma uključe u stvarni dogovor kako da se svi zajedno angažujemo da spriječimo u budućnosti ili da na što manju mjeru dovedemo terorizam. Da, veliki je to posao za predstavnike svih naroda u Bosni i Hercegovini. Gospodine Bosiću, hvala vam što ste izdvojili vrijeme i govorili za Dnevnik D Federalne televizije. Hvala vama. Poštovani gledaoci, vama hvala na pažnji i doviđenja.